Zahtjevom za reviziju tužbe nanesena je velika šteta odnosima Bosne i Hercegovine i Srbije. Na to su u Beogradu upozorili evropsku predstavnicu Federiku Mogherini, koja sutra putuje u Sarajevo. Nisu krili zabrinutost. Krize u Bosni i Hercegovini i Makedoniji, gorući su problemi u regionu. Zahtjevom za reviziju presude protiv Srbije nanesena je velika šteta odnosima sa BiH, jasno je poručeno iz Beograda. I zamjereno prema Srbima i Srbiji Evropa postavlja posebne aršine. Albanaca u Makedoniji oko 19%, Srba u Bosni i Hercegovini 31-32%, Srba u Crnoj Gori 29%. A šta da sam ja rekao da Srbi treba da uzmu sve u svoje ruke? Obesili bi me na Terazijama. I svi znate da sam rekao istinu. Pa o čemu se onda radi? Pa naravno radi se o dvostrukim standardima. Srbija očekuje da Evropska unija pošalje poruke očuvanja mira, posebno nakon dešavanja u Makedoniji. Zabrinut sam zbog situacije u Bosni i Hercegovini i Makedoniji. Tenzije rastu. Rukovodstva u pojedinim zemljama nisu u stanju da izađu na kraj sa izazovima s kojima se suočavaju. Evropska unija treba da nastavi da daje podršku održavanju mira u regionu. A dok je Mogherinijeva poslanike uvjeravala da su Srbiji otvorena vrata Evropske unije, obraćajući se prvo na srpskom, a potom na engleskom, jedni su je pozdravili aplauzom. Opozicija skandiranjem: Srbija, Rusija, ne treba nam unija. Velika mi je čast da budem u zemlji u kojoj se osjećam kao kod kuće. Poruke su Srbiji ipak iste. Bez obzira na sve diskusije i debate, Brisel je prepoznao da je Srbija opredjeljena za evropski put. Mir i stabilnost u regionu su najvažniji uz razvijanje dobrosusjedskih odnosa na Zapadnom Balkanu. Juče je pokušavala smiriti tenziju u Makedoniji, ubjeđujući predsjednika Ivanova da dodijeli Zajevu mandat za sastav nove vlade, ali je Ivanov nije poslušao. Predsjednik najjače albanske partije u Makedoniji, Ali Ahmeti, već najavljuje plan B za Makedoniju. Kakav ne otkriva, ali je jasno da dolazi iz Albanije, pa otud i njegov današnji sastanak s albanskim ministrom odbrane.